U novom izdanju informativne emisije Sedmični pregled vijesti objavljujemo izdvojene priloge koje smo emitovali protekle sedmice u vijestima. Na samom početku emisije pogledajte dva priloga od ponedjeljka 2. novembra. Gradska uprava grada Visokog je među rijetkim gradovima u BiH koji su za vrijeme pandemije pravovremeno reagovali i donijeli odgovarajuće odluke i mjere u financijskom segmentu. Uspješno realiziran projekat izgradnje dječjeg igrališta u naselju Bradve u mjesnoj zajednici Moštre. Prilozi u nastavku. Početkom kalendarske godine, odnosno pojavom pandemije koronavirusa, došlo je do pada prihoda na svim nivoima vlasti. Ipak, Gradska uprava grada Visokog na vrijeme je reagovala te je donijela odgovarajuće odluke i mjere u financijskom segmentu kada je u pitanju koronavirus i trenutna situacija. O budžetu grada Visokog za 2020. godinu razgovarali smo sa Edinom Ferizović, pomoćnicom gradonačelnice u službi za financije, privredu i društvene djelatnosti. Budžet grada Visokog ima stalnu tendenciju rasta. Ako poredimo sa 2016. godinom, kada je plan budžeta bio 15 milijuna i 174 hiljade, plan budžeta za 2020. godinu je 20 milijuna 975 hiljada i 500. Rast budžeta u proteklom periodu omogućio je da budžet sadrži i socijalnu i razvojnu komponentu. S obzirom da najviše učešće u strukturi prihoda čine poreski prihodi 48% od ukupnih prihoda budžeta, neporezni prihodi 28% i potpore 24%, na početku ove kalendarske i budžetske godine došlo je do pada prihoda na svim nivoima vlasti. S obzirom na epidemiološku situaciju, naravno da se pad prihoda odrazio i na budžet grada Visokog. Odmah na početku mjeseca aprila ove godine održali smo niz sastanaka i niz planova, prioriteta i odluka šta to finansirati u tom momentu iz budžeta. Donijeli smo odluku da se finansiraju oni izdaci koji su u tom momentu bili neophodni, a oni rashodi koji se ne moraju realizovati da sačekaju malo kasnije ili čak pojedine stavke da se nikako i ne realizuju u ovoj budžetskoj godini. Tako smo efikasnim i učinkovitim trošenjem budžetskih sredstava u skladu sa utvrđenim prioritetima obezbijedili da je budžet u svakom momentu stabilan i likvidan i naravno poštujući sve zakonske okvire ispunjava sve preuzete obaveze prema svim budžetskim korisnicima. Nastojali smo da ne stvaramo obaveze koje neće moći izmiriti, tako nam je naravno cilj i do kraja ove budžetske godine da budžet ostane likvidan i stabilan, da nemamo obaveze prema dobavljačima, odnosno da bude u ravnoteži prihodovna i rashodovna strana budžeta. Grad Visoko je među rijetkim gradovima u Bosni i Hercegovini koji su za vrijeme pandemije pravovremeno reagovali i donijeli odgovarajuće odluke i mjere u financijskom segmentu, tako da su u prethodnom periodu ispoštovane obaveze prema dobavljačima, izvođačima, učenicima, studentima, socijalnim kategorijama, a stvoreni su i uslovi nesmetanog funkcionisanja gradske uprave i javnog sektora. Realizacija projekata izgradnje dječjih igrališta na području grada Visokog doprinosi poboljšanju i osiguranju potrebnih uslova za daljnji razvoj djece, ali i naseljenost i stvaranje boljih životnih uvjeta za mlade bračne parove sa djecom. Grad Visoko putem službe za lokalni ekonomski razvoj, komunalne poslove, zaštitu okoline i javne nabavke uspješno je realizovao još jedan projekat u saradnji sa mještanima naselja Bradve. Radi se o izgradnji jednog lijepog dječjeg igrališta. Igralište se sastoji od 5 mobilijara koji su mještani uradili zajedno sa firmom koja je isporučila ovaj materijal i dala atestnu dokumentaciju. U sklopu ovog lijepog igrališta grad Visokog je pružio i osvjetljenje ovog igrališta sa adekvatnom javnom rasvjetom. Ovo ovdje ledno što sad gledate, dječje igralište, nekad je bilo poplavljeno,
obraslo, znači šibljem, korovom. Mještani mjesne zajednice i mošće, odnosno naselja Bradve, su uz pomoć gradske uprave to očistili, sredili, a prije svega kupili, znači svojim vlastitim parama. I nekad prošle godine otprilike u ovom periodu je počela izgradnja ovog dječjeg igrališta. I eto, traje jednu godinu. Prvo smo izgradili, znači, most. Tu nam je pomogla služba za lokalno-ekonomski razvoj grada Visoko i civilna zaštita, gdje smo instalirali ove betonske gabione i ove metalnu konstrukciju. Onda smo taj teren uredili i uz ovaj javni poziv grada Visoko koji je bio raspisan, javili se, aplicirali i prošli smo na tom javnom pozivu. Tim parama smo kupili ove sprave, kao što vidite, mobilijar instaliran na ovu ledvalju. Zahvaljujem se ovom prilikom gradskoj zapravo službi, službi za lokalno ekonomski razvoj, koja nam je pomogla u svemu tom. Imali smo neku finu saradnju u proteklom periodu, nadam se da će tako i nastaviti. Grad Visoko će i u narednom periodu planirati realizaciju i podržati projekte izgradnje dječjih igrališta na području cijelog grada. Za utorak 3. novembar izdvajamo sljedeće priloge. Grad Visoko u proteklih mjesec dana zaključio vrlo značajne ugovore koji se odnose na rekonstrukciju lokalnih putnih pravaca. Uz punu podršku gradske uprave, javno komunalno preduzeće Gradska groblja Visoko je danas zdravo i likvidno preduzeće. Nagomilani dugovi, hipoteke nad imovinom, blokirani bankovni računi, neisplaćeni porezi i doprinosi utjecali su na to da je općinsko vijeće 2013. godine donijelo odluku o otvaranju stečajnog postupka nad javnim komunalnim preduzećem Gradska groblja. Stečajni upravitelj Mehmed Vranac utvrdio je dugovanja u iznosu od 15,5 miliona maraka, dok je imovina procijenjena na oko 6 miliona. Kroz inicijative utjecalo se na to da se preko 50% potraživanja prema javnom komunalnom preduzeću Gradska groblja Visoko otpiše, da se dio neiskoristive imovine proda i krenulo se u revitalizaciju preduzeća. Tokom stečajnog postupka, gradska uprava na čelu s gradonačelnicom Babić proaktivno je pružala podršku kako bi se što prije i lakše izašlo iz tog postupka u cilju spašavanja preduzeća i radnih mjesta. Uz trogodišnji dogovor otplate, javno komunalno preduzeće Gradska groblja Visoko je 2018. godine vratilo sve dugove. Mi smo jedno od 4 preduzeća. 3 su manja sa manjim dugovima koja su uspjela da se spase od stečaja, a da ne odu u likvidaciju. U Bosni i Hercegovini je pravilo da ko ode u stečaj, ode i u likvidaciju. Jer država neće da popusti svoja potraživanja dok lokalne zajednice nemaju sluha za takve probleme. Mi smo imali sreću da je gradonačelnica stala uz nas do posljednjeg momenta i za nas nije bilo plana B, jer smo znali da idemo dobrim putem i da imamo kvalitetnu potporu iza sebe, kazao je direktor javnog komunalnog preduzeća Gradska groblja Visoko, gospodin Kenan Karavdić. Općinsko vijeće Visoko usvojilo je prijedlog da se ovom preduzeću povjeri i održavanje parking službe, što je vratilo 6 uposlenika na posao. Danas ovo je zdravo i likvidno preduzeće koje obavlja svoje poslove, izmiruje sva potraživanja i daje redovno plate uposlenicima, navodi se u informaciji koju smo dobili iz preslužbe grada Visoko. Grad Visoko je u proteklih mjesec i pol dana zaključio 10 vrlo značajnih ugovora koji su planirani programom kapitalnih ulaganja grada Visoko za 2020. godinu, a koji se odnose na rekonstrukciju putnih pravaca na području grada Visoko. To su ugovori Kralupić i Fluk, čija realizacija je u toku i nadamo se da će taj ugovor do kraja građevinske sezone biti i završen u cijelosti. Također, ugovor u naselju Čekrekčije koji se odnosi na rekonstrukciju saobraćajnice. Okončanje radova se očekuje u petak ukoliko dozvole vremenski uvjeti, tako da ćemo i taj ugovor uspjeti da završimo u ovoj kalendarskoj godini. A osim ova dva ugovora, zaključili smo i ugovore o rekonstrukciji saobraćajnice u naselju Zagornica, mjesna zajednica Poriječani, u naselju Seoča, mjesna zajednica Dobrinje i ugovor u Gračanici, mjesna zajednica Gračanca. I evo, nadamo se da će, ukoliko nam dozvole vremenski uvjeti, doći i do realizacije ovih ugovora. Također, drago mi istaći da smo potpisali
prije par dana sporazum sa Ministarstvom za šumarstvo, vodoprivredu i poljoprivredu ZEDO kantona, koji se odnosi na program vodnih naknada za 2020. godinu. Obaveza grada Visoko po tom sporazumu jeste da provede tendersku proceduru i evo mi smo pokrenuli tenderski postupak za projekte iz vodnih naknada, a posebno nam je drago što su odobreni projekti koje je grad Visoko aplicirao, odnose se na naselje Hadžina voda, dakle ulica Hadžina voda, ulica Basamac i ulica Kožarska, dakle kompletna Hadžina voda, gdje će doći, ako Bog da, do realizacije, rekonstrukcije oborinske i kanalizacije, dakle oborinske odvodnje i kanalizacije, a također grad Visoko je raspisao i potpisao ugovore do čije će realizacije doći nakon što se realiziraju projekti, dakle rekonstrukcije oborinske vode i kanalizacije u naselju Hadžina voda, također za rekonstrukciju asfaltnih površina ulice Hadžina voda, ulice Basanaci, ulice Kožarska i ulice Đamaludina Čauševića. Dakle, do realizacije ovih ugovora će doći, ako Bog da, na proljeća. To su također ugovori koji su bili planirani u programu kapitalnih ulaganja. Osim ovih ugovora, grad Visoko je proveo tendersku proceduru i zaključio također ugovore za rekonstrukciju gradske ulice Mevića, stari grad Visoko, rekonstrukciju ceste u naselju Orašac i rekonstrukciju ceste u naselju Dubrave, do kojih će doći također na proljeće, s obzirom da rekonstrukcija ulice u naselju Dubrave čeka da završimo sve poslove oko rekonstrukcije vodovodne mreže, odnosno izgradnje rezervara. I također, evo, osim oborinske vode i kanalizacije, dakle, koje su predviđene sporazumom za vodne naknade, drago mi je istaći da nam je od strane ovog ministarstva odobrena i rekonstrukcija, odnosno dogradnja vodovodnog sistema za podsistem Gračanca. Radi se o dogradnji rezervara na kuli Banjeru. Do kraja građevinske sezone će biti realizirano najmanje dva ugovora u Seoči i Zagornici, ako vremenski uslovi to budu dozvoljavali, a na proljeće slijedi nastavak realizacije potpisanih ugovora, s tim što će grad Visoko također pristupiti raspisivanju i ostalih projekata koji su planirani projektom kapitalnih ulaganja, kako bi realizacija mogla početi na proljeće 2021. godine. Sredinom protekle sedmice završeni su radovi na rekonstrukciji i asfaltiranju puta u Čekrekčijama. U javnoj ustanovi Dom zdravlja Visoko počela sa radom još jedna COVID ambulanta u prvoj smjeni. Slijede prilozi. Na zadovoljstvo svih mještana danas su završeni radovi na rekonstrukciji i asfaltiranju puta u mjesnoj zajednici Čekrekčije. Put je asfaltiran u dužini 425 metara, širina asfalta je 3,5 do 4 metra, jer ima na dijelu gdje su ivičnjaci asfaltni rigol koji je dodatno pola metra još širine asfaltiran, a to je sve u cilju da bi se riješila odvodnja oborinskih voda koje su ovdje jako velike kad padaju kiša. Sad je znači sva odvodnja voda riješena i podzemnih, urađene su drenaže, urađen je filterski materijal. Meni je drago da smo u ovoj godini koja je bila izuzetno teška zbog koronavirusa, gdje je punjenje budžeta bilo puno umanjeno, gdje smo imali jako puno problema, uspjeli da realizujemo nekoliko projekata. Jedan od tih projekata je sigurno možda među najvažnijim projekat rekonstrukcije dijela saobraćajnice u naselju Čekrekčije. Hvala Bogu, ove godine smo uspjeli da rekonstruišemo negdje blizu 500 metara ceste, znači na najkritičnijem dijelu, u saradnji sa mjesnom zajednicom, u saradnji sa mještanima. Ako Bog da, naredne godine nastavljamo ovaj projekat. Drago mi je da smo ovako uspješno, ovako kvalitetno ove radove izveli i da smo to uspjeli da riješimo prije sezone snijega, prije sezone kiša. Izvođač radova u Čekrekčijama bila je firma MGV Gradnja iz Zavidovića, dok je stručni nadzor nad izvođenjem radova vršila firma Perspektiva Inženjering Visoko. Svi radovi su izvršeni prije ugovorenog roka i u skladu sa zakonskim normativama i regulativama. Prethodnih nekoliko dana u cijeloj Bosni i Hercegovini, Zeničko-Dobojskom kantonu i Visokom pogoršena je epidemiološka situacija uzrokovana širenjem koronavirusa. U javnoj ustanovi Dom zdravlja Visoko zbog povećanog priliva pacijenata koji su oboljeli ili sumnjivi sa simptomima COVID-19 počela je sa radom još jedna COVID ambulanta u prvoj smjeni.
Nedostatak testova u Zeničko-dobojskom kantonu, veliki broj oboljelih medicinskih radnika, nefunkcionalan zdravstveni sistem kao i veliki broj građana sa simptomima sličnim COVID-19 ili sezonske gripe prouzrokovali su dugotrajna čekanja u COVID ambulanti Doma zdravlja Visoko. Pa COVID-19 je kao i na sve utjecao i na rad hitne medicinske pomoći. Mi smo kao i sve druge službe morali prilagoditi svoj rad, rad s takvim pacijentima. Ono gdje se to stvarno osjeti jeste problem s našim sanitetima. Naime, mi imamo tri saniteta, od čega plus jedan koji se koristi za COVID. Međutim, zbog povećanog obima posla, mi smo sad morali dva saniteta odvojiti za COVID pacijente, a dva za sve ostale. Jer naravno, mi ne možemo miješati pacijente koji su suspektni na COVID, koji imaju COVID, sa pacijentima koji imaju srčani, moždani, prelom, nečega, tako da su ti pacijenti u potpunosti odvojeni i sigurni jedni od drugih. Sa druge strane, građani moraju razumjeti da pacijent kada se vozi COVID vozilom na infektivnu kliniku, u zavisnosti od težine njegovog stanja, nekad se ostavine i po 3-4 sata. Jer ako je potrebno mišljenje više specijalista, to sve traje i samim tim mi ostajemo bez jednog vozila na duži vremenski period. Ono što opet dodatno sve komplikuje jeste što sad imamo i na dijalizi pozitivne pacijente, i takvi pacijenti se voze istim sanitetom, COVID sanitetom u Zenicu, znate sami koliko dijaliza traje. Tako da ja zaista molim građane za razumijevanje kada je u pitanju upotreba naših saniteta i da zaista koriste hitnu i dolaze u hitnu i zovu za vozila samo u situacijama kada je to neophodno, kada ima nekoga koji je stvarno bolestan, kome je teško, koga god, koji je sposoban, može sad na svoje noge, može ući svoje auto. Ja zaista apelujem da ne očekuju u svim situacijama da možemo odmah promptno reagovati. Naravno, mi se snalazimo, niko nije uskraćen za uslugu. Hitna medicinska pomoć pokriva i COVID ambulantu u popodnevnim časovima, vikendima, tako da snalazimo se najbolje što možemo i trenutno je situacija, ja bih rekao, vrlo zadovoljavajuća, posebno kada poredimo sa stanjem u drugim kantonima i da ljudi čekaju po 5 dana na RTG pluća, da ne kažem na pregled, kod nas se opet sve završi u roku od dan, dva, ljudi moraju imati malo strpljenja, ovo je vanredna situacija i svi se prilagođavamo najbolje što možemo. Iz Doma zdravlja Visoko napominju da već postojeće COVID ambulante u Visokom za pacijente koji se liječe u ambulantama Doma zdravlja Bucima i Gračanici, te Moštru za pacijente koji se liječe u ambulantama koji pripadaju ambulanti Moštre i Poriječanima, rade svakim radnim danom od 8 do 20 sati, te vikendom dežurna COVID ambulanta od 8 do 14, a poslije sve slučajeve i hitni i COVID pacijente preuzima služba hitne medicinske pomoći. Zbog toga ambulante porodične medicine su dodatno opterećene jer ljekari rade sa dva tima porodične medicine, pa je upućena molba svim građanima za razumijevanje. Služba hitne medicinske pomoći zbog povećenog obima posla ima veliki problem sa sanitetskim vozilima, a da su svima pune ruke posla 24 sata dnevno potvrđuje i vozač hitne pomoći. Toliko je posla da padamo od posla, znači ne, i od kuće nas zovu po 2-3 puta, nekad se desi da nema niko, svijet piše ovako, nema potrebe svijet pisat, mi upadamo od posla. Znači toliko je posla sad u ovo kako ova pandemija da Bog sačuva. Eto. Iz Doma zdravlja Visoko napominju da zbog trenutne epidemiološke situacije u svim zdravstvenim ustanovama imaju drugačiji način rada. Naime, pacijenti koji su oboljeli ili sumnjivi sa simptomima COVID-19 trebaju biti pregledani u COVID ambulantama, a nakon toga telefonski kontaktirati svoju ambulantu porodične medicine i slijediti upute porodičnog doktora. Pacijenti ne trebaju od svojih ljekara tražiti zdravstvene usluge, ljekari su tu da daju pacijentima upute i daljnje dijagnostičke i terapijske smjernice. Telefonskim kontaktom pacijent-ljekar pacijentima se preko elektronskih uputnica i elektronskih recepata šalju daljnje zdravstvene usluge, nakon čega mogu uraditi laboratorijsku radiološku dijagnostiku. Napominjemo, prema odluci kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-dobojskog kantona, koja je dostavljena svim domovima zdravlja na području kantona od 23. oktobra tekuće godine, nalaže se testiranje samo hospitaliziranim pacijentima i zdravstvenim radnicima koji imaju simptome na COVID-19. Iako dom zdravlja ima odgovarajuću količinu testova, ne možemo vršiti testiranje osim gore navedenog po nalogu ministra i predsjednika kriznog štaba Zeničko-dobojskog kantona dr. Adnana Jupića,
stoji u saopćenju Doma zdravlja Visoko. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva je izdao novu naredbu kojom se naređuje da se obustave svi hladni programi, operacije i dijagnostika koji se mogu odgoditi uz obavezno primanje samo hitnih slučajeva, te da se obustavljaju redovni specijalističko-konsultativni pregledi u zdravstvenim ustanovama sa izuzetkom specijalističko-konsultativnih pregleda za koje se po procjeni specijaliste utvrdi da su neodloživi i hitni, navodi se u saopćenju. Gradonačelnica Amra Babić istakla je da je gradska uprava poduzela niz aktivnosti kako bi se zaštitilo zdravlje ljudi. Danas je završena deratizacija, a u toku je dezinfekcija svih stambenih zgrada na području Visokog. Opšte je poznato da u prethodnom periodu Zenčka bolnica i Sarajevska bolnica nisu radili analize testova na COVID-19, tako da je bilo nemoguće da se građani testiraju putem javnog zdravstva. Veliki broj građana bio je primoran da testiranje radi putem privatnih ambulanti. Nažalost, situacija u našem zdravstvu je taka i zato je odgovoran Zenčko-Dobojski kanton koji nije na vrijeme obezbijedio sredstva i nije na vrijeme obezbijedio sve potrebne reagense za laboratorije. Mi smo u našem domu zdravlja imali određeni broj, činim se oko 500 spremnih briseva, međutim nismo ih mogli nigdje poslati, nismo ih mogli građanima ni uzeti jer ih niko nije htio da primi. Nadam se da će u narednom periodu i ovo se promijeniti. Ono što je zabrinjavajuće jeste da je puno medicinskih radnika u kantonalnoj bolnici Zenca zaraženo COVID-om, tako da to usložnjava i sam postupak liječenja. Naredbom federalnog kriznog štaba obustavljen je dolazak specijalista u dom zdravlja, tako da moram građane obavijestiti da nažalost nemamo utjecaja ni na tu odluku. Iz gradske uprave su najavili za petak u večernjim satima dezinfekciju svih ulica, trotoara i javnih prostora u Visokom, a sve s ciljem prevencije širenja koronavirusa. Iz javne ustanove Dom zdravlja Visoko upućuju molbu svim građanima da pravovremeno reaguju na pojavu prvih simptoma koronavirusa. Apeliramo na sve korisnike Doma zdravlja Visoko koji imaju povišenu tjelesnu temperaturu i druge simptome da ne dolaze samoinicijativno u COVID ambulantu kao ni u službu za hitnu medicinsku pomoć. Putem telefonskog poziva će dobiti sve upute i adekvatnu pomoć na visoko odgovarajućem nivou pružanja zdravstvenih usluga kako bismo zaštitili naše zdravstvene radnike i omogućili svim pacijentima zdravstvenu zaštitu. Ovim putem obraćamo se građanima da se odgovorno ponašaju prema sebi i drugima te poštuju propisane higijensko-epidemiološke mjere, stoji u saopćenju javne ustanove Dom zdravlja Visoko. U četvrtak 5. novembra u Visokom je obilježena 26. godišnjica pogibije Adema Vilića, dobitnika najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan i Nihada Skopljaka, jednog od najvećih visočkih heroja minulog rata. Jedinstvena organizacija boraca Unija veterana Visoko u saradnji sa Koordinacionim odborom boračkih udruženja na centralnom spomen obilježju Visokom obilježila je 26. godišnjicu pogibije dobitnika najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan Adema Vilića Vilija i Nihada Skopljaka Hade, jednog od najvećih visočkih heroja koji je dao život za Visoku i slobodu Bosne i Hercegovine. Biografije visočkih heroja su pročitale učenice mješovite srednje škole Hazim Šabanović, a o njihovim ratnim putevima su govorili Ferid Provalić i Kemal Kardaš, dobitnici najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan i Nijaz Pinjić, predsjednik jedinstvene organizacije boraca Unija veterana Visoko. Skopljak Nihad, sin Sulejmanov i Mulin, rođen 27. januara 1957. godine u Visokom gdje je živio. Pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine od 9. aprila 1992. godine. Poginuo 6. novembra 1994. godine u rejonu Krst, općina Ilijaš, kao pripadnik 315. brdske brigade. Činovan kao kapetan. Ukopan 8. novembra 1994. godine na mezarju Varoško polje Visoko. Iza njega su ostali suprug Azra, sin Berin i kćerka Jasmina. Vilić Adem, sin Mustafini Ajkin, rođen 14. januara 1971. godine u Višegradu gdje je živio do agresije. Pripadnik jedinica Armije Republike Bosne i Hercegovine od 8. aprila 1992. godine. Poginuo 5. novembra 1994. godine u rejonu Čemerska planina Ilijaš kao pripadnik 316. brdske brigade. Proizveden u čin natporučnika. Ukopan 7. novembra 1994. godine u Topuzovom polju u Visokom. Posthumno je dobitnik najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. Nakon obilježavanja na centralnom spomen obilježju u Visokom, visočkim herojima proučena je fatiha na mezarima u Topuzovom polju i Visokom i upriličeno bilazak porodica.
Obilježavanje je proteklo uz poštivanje svih higijensko-epidemioloških mjera. Nihad Skopljak Hado, Adem Vilić Vili, sjećanje na heroje, da se ne zaboravi. 5. novembra navršilo se 17 godina od smrti legendarnog glumca Zaima Muzaferije. Legendarni bosansko-hercegovački glumac, profesor njemačkog i francuskog jezika Zaim Muzaferija, preminuo je na današnji dan 5. novembra 2003. godine u krugu porodice u Visokom. Ostvario je uloge u preko 100 filmskih, televizijskih i pozorišnih ostvarenja, u kojima je na prepoznatljiv i originalan način izgradio svoje mjesto među besmrtnima i stekao status jednog od najboljih i najomiljenijih glumaca na ovim prostorima. Zaim Muzaferija je rođen u Visokom 9. marta 1923. godine. Prvu nagradu je dobio na prvom festivalu amaterskih pozorišta Bosne i Hercegovine u Travniku i to za režiju predstave Dnevnik Ane Frank. Nakon toga se preselio u Travnik gdje je preuzeo amatersko pozorište. U februaru 1961. godine ostvario je prvu filmsku ulogu u filmu Veljka Bulajića u Zavreli grad, gdje je imao epizodnu ulogu. Za ulogu u tom filmu je nagrađen specijalnom nagradom na festivalu u Puli. Igrao je uglavnom rustične likove plemenite naravi, a posebno su se isticali nagrađivani filmovi Praznik Đorđa Kadijevića i Mali vojnici Bate Čengića. Za ulogu podvornika u filmu Stanica običnih vozova Nenada Dizdarevića dobio je Zlatnu arenu na Pulskom festivalu 1990. godine. Posebno značajnu ulogu ostvario je u TV drami Jagoš i Uglješa Bate Čengića, a najdraže su mu uloge bile u filmovima Žena s krajolikom Ivice Matića i Ovo malo duše Ademira Kenovića. Od 1995. godine Zaim Muzaferija se vratio amaterizmu i nastupio u TV filmu Bajram, a ubrzo zatim i pozorišnoj predstavi 1001 bošnjački dan svog sina Jesenka Muzaferije, čime je obilježio 60 godina umjetničkog rada. Osim glumom, bavio se i pisanjem poezije. Tokom agresije na našu domovinu pisao je dnevnik i poeme o ratu, koje je recitovao širom svijeta te istovremeno na različite načine pomagao vojnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Inspirisao je mnogobrojne generacije da krenu njegovim glumačkim stopama i ostvare životne snove. Za kraj sedmičnog pregleda vijesti objavljujemo priloge od petka. U naselju Biskupići započela izgradnja rezervoara Dubrave. Gradonačelnica Babić obišla radove na projektu treće faze vodosnabdijevanja. Grad Visoko u saradnji sa Europskom komisijom i Vijećem Europe obezbijedio pakete sa prehrambeno-higijenskim artiklima za socijalno ugrožene. Grad Visoko u saradnji sa Europskom komisijom i Vijećem Europe obezbijedio je 100 paketa sa prehrambeno-higijenskim proizvodima, a sve kroz projekat Romacted kao nastavak ranije realizovanog projekta, a tiče se rasvjete u naseljima Križ i Klisa. U prethodnih nekoliko godina Grad Visoko je sa puno aplikacija obratio se svim međunarodnim organizacijama i institucijama za podršku manjinama, želeći da na što bolji način poboljšamo uvjete za život svih naših građana. Kad kažemo riječ manjina, ja tu riječ ne volim, zato što nas ta riječ dijeli, pa je neko većina, neko je manjina. Ja mislim da smo mi, kao što smo i pred Bogom isti i pred zakonom isti, da takvi treba da budemo i da budemo komšije i prijatelji, da se ne dijelimo na manjine i da na nekog ne upiremo prstom kao da je on manjina. Zbog toga je ta riječ malo onako ružna, ali ako možemo kroz podršku koju Evropska zajednica, Evropska komisija i organi države Bosne i Hercegovine daju manjinama ostvariti neku korist za naše sugrađane, eto onda ćemo i tu riječ koristiti kako bismo te pare, ta sredstva donijeli u Visoko. Mi smo prethodnih godina oko 1,5 milijuna maraka uložili skupa sa ovim institucijama, skupa sa većim nivoima vlasti, mada velikim dijelom iz našeg budžeta, upravo kao podršku stvaranja boljih uvjeta za sve ljude. I onda, obzirom da je bilo zaista najugroženija područja gdje su nažalost živjeli naše komšije, naši prijatelji Romi, onda smo se odlučili da kroz te aplikacije podržimo upravo ta naselja. Mislim da smo uradili jako puno, nismo uradili sve.
Sve se ne može nikad uraditi. Ali na dobrom smo putu da u narednom periodu, ako Bog da, zajedničkim snagama, kroz zajedničke napore uradimo još puno stvari. Danas smo se okupili lijepim povodom. Uz pomoć gradske uprave obezbjeđeni su paketi od strane, evo sad sam i rekla, gradske uprave i Romaktet udruženja, od strane Evropske komisije za kategoriju porodica romske populacije. Od strane Centra za socijalni rad Visoko određene porodice, nismo mogli sve obuhvatiti, nažalost ograničena su sredstva, tako da tu imamo korisnike stalne pomoći, korisnike civilnih žrtava rata, hraniteljske porodice, porodice sa većim brojem djece i stara iznemogla lica. Nadamo se da ćemo i u buduće one porodice koje se danas nisu našle na ovom spisku pomoći uz pomoć gradske uprave, naravno i posredstvom Centra za socijalni rad Visoko, kao što smo i do sada radili. Ipak mislim da dosta njih nije izostavljeno jer smo mi ranije imali projekte kojima smo pružali pomoć kategoriji lica romske populacije. Meni je drago da smo uspjeli barem u ovom dijelu da vam pomognemo. Nadam se da ćete, ako Bog da, uzdravlju iskoristiti ovu podršku i pomoć, a mi ćemo svakako nastojati da iz budžeta grada Visokog i kroz Centar za socijalni rad dodatno podržimo i one koje možda nismo u ovom koraku uspjeli da zbog ograničenog broja pomognemo i podržimo. Podrška grada Visokog svakom čovjeku koji je u stanju potrebe nije nikad bila upitna. Ja se nadam da, ako Bog da, ni u narednom periodu neće biti upitna. Vama svima želim puno zdravlja prije svega, da se čuvate, da nas ova pandemija zaobiđe, da čuvate ove svoje stare, da i one mlade čuvate. Vi znate, vi ste jedna zajednica koja je u Visokom dobro integrisana, jedna zajednica koja je daleko od onog što se obično pripisuje, nažalost, u Bosni i Hercegovini manjinama. Ali ja vas pozivam da se u Visokom, i barem kada je riječ o gradonačelnici, gradskoj upravi, nikad ne osjećate kao manjina, nego da se osjećate kao punopravni građani ove Bosne i Hercegovine, jer ovdje ima samo jedna podjela, na one dobre i na one loše, i nikakvu drugu podjelu mi ne trebamo prihvatiti. Pohvaljena je danas inicijativa i aktivnosti ove populacije, kojim je doprinijela realizaciji značajnih sredstava, i to u visini od 1,5 milijuna maraka. U mjesnoj zajednici Topuzovo polje, tačnije na lokalitetu Smoljevac koji se nalazi u naselju Biskupići, započela je izgradnja rezervoara Dubrave, a riječ je o zemljanim radovima na izgradnji glavnog rezervoara za podsistem Moštre. Prije ovih radova urađen je pristupni put kako bi se stvorili uslovi za izgradnju rezervoara kapaciteta 500 kubika. Predstavnici javnog komunalnog preduzeća Visoko i gradonačelnica Amra Babić sa saradnicima obišli su danas spomenute radove, a riječ je o trećoj fazi projekta vodosnadbijevanja grada Visokog. I vidjeli ste da smo od ovog lokaliteta već morali, znači, izvršiti pozamašne građevinske radove, znači izvođač, odnosno podzvođač radova je izvršio, znači, izgradnju puta, dakle probijanje šumskog malog puta u jedan ozbiljan pristupni put kako bi se uopšte pristupilo izgradnji ovog rezervara. Inače, rezervar od 500 kubika koji će biti centralni objekat vodosnadbijevanja u podsistemu Moštre. Sa ovog rezervara snadbijevat će se naselja, počevši, dakle, od mjesne zajednice Rosulje, Paljke, Ravne, Dubrava, također Srhnje, iz kojeg u ovaj rezervoar i dolazi voda iz pumpne stanice Srhnje, a onda dalje, znači, nizvodno, odnosno niz Bosnu naselja Muhašinovići, Biskupići, Donja Zimća, Kozarci, jedan krak ide prema Gornjoj Zimći i nastavlja se dalje prema Šarenim Hanovima, odnosno Donjem Moštru. Iz Donjeg Moštra vidjet ćete to kad ko bude kasnije obilazio s nama trasu. Primarni cevod nastavlja prema naseljima uz glavnu lokalnu cestu. Dolazimo u naselje Monjare. Iz Monjara idemo dalje sa tri kraka. Jedan dio za mjesnu zajednicu Orašac, jedan krak za mjesnu zajednicu Kološći, Jelodovjak i, naravno, što je nama posebno važno, za mjesnu zajednicu Liješeva, odnosno do kraja naselja Liješeva. Podsjećamo, trećom fazom proširenja gradske vodovodne mreže predviđena je izgradnja primarne i sekundarne mreže za naselja Moštranskog kraja, počevši od Dubrava do Liješeve. Svako naselje u ovoj trasi uključeno je u ovaj projekat.
Onaj ko nema vode, on zna šta to znači. Onaj ko ima vodu, on uopšte ne razumije taj problem, pa se onda ismijava i kaže kak u 21. vijeku nema vode. Pa tako je. Jednostavno, nikad prije nije došlo na dnevni red da gradska uprava, da javno komunalno preduzeće imaju kapacitete da riješi ovaj problem. Mi smo imali, hvala Bogu, puno, moram prije svega reći, hrabrosti da uopšte krenemo ovo raditi. I najteže od svega bilo je steći povjerenje građana, povjerenje ljudi. Kad jednom steknete povjerenje ljudi, onda je lako, onda to kasnije ide puno lakše. Jako puno protivnika ovog projekta bilo od samog početka i niko nam nije vjerovao da ćemo uopšte doći u ovu fazu. Kad smo rekli da ćemo riješiti područje Gračanice, milion pitanja, a gdje je Prijeko, a gdje će Krekće, pa mi kažemo idemo redom, nećemo nikog ostaviti i nismo nikog, hvala Bogu, ostavili. I evo, znači, mi već nekoliko godina vrijedno radimo na ovom i došli smo u fazu da smo sad u trećoj fazi realizacije projekta. Izgradnja ovog podsistema, rok za izvođenje radova je godina dana, međutim početkom iduće godine, odnosno na proljeće iduće godine, mi već očekujemo da ćemo prva domaćinstva skopčati na ovaj podsistem, a to su Paljka i Ravne, gdje je već izgrađen podsistem, odnosno izgrađena je sekundarna mreža za ta naselja koju je finansirala i provela projekat gradska uprava. Taj će sistem biti spojen na naš sistem. Također, podsistemi već postojeći podsistem, odnosno sekundarna mreža naselja Zimča i sekundarna mreža naselja Dubrave će također biti spojene na ovaj podsistem Moštre, koji će dobiti uredno vodosnadbijevanje po završetku ovog projekta. Meni kad su rekli rezervoar Dubrave, ja sam zamišljala na lokalitetu Dubrava taj rezervoar, međutim, evo vidite kako u stvari to uopšte, zovemo ga rezervoar Dubrave, on uopšte nije ni blizu Dubrava onako kako smo to mi razmišljali. On je morao imati visinsku kotu da bude visočiji od našeg glavnog rezervoara Pertac, kako bismo mi mogli i vršne dijelove grada, odnosno Paljke, Ravne, da snabdijemo vodom sa ovog rezervoara. On mora, znači, doći skroz do Lješeve, zbog toga je i morao imati ovu visinu i zbog toga je ovo u stvari ta tehnika koja je jako, jako složena. Vi ste vidjeli da mi imamo zaista jedan dobar, jedan stručan tim ljudi koji znaju raditi svoj posao i koji, evo, hvala Bogu, danas ovdje su sa mnom i koji znaju kako i na koji način da ovo realizujemo. Ono što je izuzetno bitno naglasiti, poslije ove faze 3, odnedavno smo počeli pripremu za fazu 4. Četvrta faza projekta će biti proširenje vodovodnog sistema na podsisteme Srhinje, podsistem Vratnica i podsistem Poriječani. To će se finansirati iz sredstava, grant sredstava WBIF fonda, odnosno fonda investicionog fonda za Zapadni Balkan. Vrijednost tih radova je oko 1 milion eura, jer grant sredstva su 1.072.000 eura. Znači, mi smo krenuli paralelno kako bismo ubrzali i kako bismo za godinu dana završili ovu treću fazu i došli u mogućnost da radimo četvrtu fazu, a vi znate da je četvrta faza kompletno grant sredstva. Kad kažem grant sredstva, to su besplatna sredstva, donacija koju smo mi dobili kao dobar partner, kao neko ko dobro realizuje ova kreditna sredstva, i tih 1 milion eura koliko smo dobili, mi ćemo, ako Bog da, uložiti u polaganje sekundarne mreže u selima, odnosno u naseljima, odnosno na lokalitetu širem Srhinja, Poriječana i Vratnice. Na taj način zaokružit ćemo ovaj projekat, dobiti jednu veliku cjelinu, i onda, ako Bog da, kad to sve završimo, kad završimo i ovo što sad radimo i kad sve to uvežemo u jedan sistem, to opet nije kraj. Nama opet slijedi da mi tražimo nove izvore vode, znači da pojačavamo kapacitet naših izvorišta i da uvezujemo one lokalne vodovode koji nisu u sistemu. Nećemo, i lažna je ta priča i previše se to politizira kad neko kaže da ćemo mi otimati lokalne vodovode. Nećemo, mi ne otimamo nikom ništa, mi samo donosimo i dajemo. Ali mora nam svima biti jasno da ako nema sistema, da ako nema reda, onda nema ničega. Jer imamo mi nered na terenu, već godinama imamo nered, evo vidimo kako nered funkcioniše. A ondje gdje smo mi došli sa sistemom, ljudi vide kako funkcioniše kad je red. I drago mi je napokon što će Srhinjaci nakon dugi niz godina dobiti vodu da se riješi patnje. Nijedna hasta nije izašla iz sela da se nije napatila i da se šta obavilo.
po pitanju patnje vodi. Jer stvarno je svijet, ja ne znam, nemam riječi. Hvala vam još jednom što došli. Jedva čekam dan da mi je doživit kad će voda proteći više. I molila bi isto tako da uzmijete sve vode, sve da nek ide u potok, dosta je više bilo pojedinaca koji su je trošili na zaljevanje, ne bacanje bez veze. Hvala vam lijepa, mnogo vam se zahvaljujem. Pa ovaj projekat je, mogu reći, izuzetno značajan za kompletnu mjestnu zajednicu, posebno kad se radi o podružnici Srhinje, obzirom da imamo ogromnih problema kad se tiče vodosnabdijevanja. Razlog tim problema je uglavnom da je neadekvatno raspoređivanje postojećih resursa vodnih i drugi razlog je neadekvatna upotreba i korištenje tih voda. Mislim da ćemo ovim projektom definitivno riješiti problem, gorući problem vodosnabdijevanja kompletne mjestne zajednice i time ćemo konačno staviti tačku na sve probleme kad se tiče toga. Nakon obilaska radova u naselju Biskupići upriličen je obilazak i radova u Liješevi gdje se trenutno vrše radovi za polaganje primarnog cjevovoda. Do sada je položeno oko 3 km cjevovoda od ukupnih 25 km koliko je planirano, što je negdje oko 10% radova. Radovi napreduju planiranom dinamikom. Ja sam prvi zahvalan jer bez vode, puta, struje nema života. Na selu nama bar nema života bez puta vode i struje. Tako, kako je bilo do sad vodosnabdijevanje? Nikakvo, očekuje... nikakvo. Ljudi plaćaju po 10-20 maraka kubik vode, što da uvuče traktor i ti da izvine 2-3, ne mreti biti 2 dana, nema teorije ti. Sa šparanjem. No. Ako ima stoku, ko ima, a malo voda nema ovdje, mislim u nas ima ko šta bi održi, nešto sam. A hajde ti sad dani svako sedmice 100 maraka, 3 kaca što ti dovuče. A daju ljudi, danas dan, evo, kiše je bilo, ali nema vode, nema kako, ništa. Kako očekujete sad da će biti, evo kada? Ja očekujem sve najbolje. Sve najbolje, jer Narčenica je žena od riječi. Ona što je rekla, obećala, tu je uradila. Podsjetimo, iz rezervoara Dubrave koji će biti smješten na lokalitetu Smoljevac u naselju Biskupići snadbijevat će se naselja Rosulje, Paljike, Ravne, Dubrave, Srhinje, Muhašinovići, Biskupići, Donja Zimča, Kozarci, Gornja Zimča, Šareni Hanovi, Gornje Moštre, zatim dalje prema naseljima uz glavnu cestu naselje Monjare, a iz Monjara sa tri kraka prema naseljima Orašac, Kološići i Liješeva. Radovi na izgradnji rezervoara Dubrave planirani su do proljeća naredne godine, tako da se prvi priključci očekuju u maju 2021. kada će najbliža naselja koja gravitiraju ovom rezervoaru imati uredno vodosnadbijevanje. Došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Sedmični pregled vijesti. Hvala za pažnju i do gledanja.